Prema informacijama koje smo dobili od štaba za vanredne situacije, svi putevi na teritoriji grada Pirota su prohodni. Snega i poledica najviše ima ka planinskim selima, zbog čega se apeluje na opreznu vožnju. Ekipe javno-komunalnog preduzeća su na terenima i rade na održavanju puteva i prohodnosti. Građani su obavezni da održavaju trotoare ispred lokala. Evo, pogledajte. Prema prognozi očekuju se snežne padavine u sredu i četvrtak. Pored javnog preduzeća Komunalac radi ekipe šumskog gazdinstva Pirot koje čiste puteve prema Visočkoj Ržani i Dojkincima, kao i preduzeće Saša Rangelo.